Zakonić ćemo nastavku o sportu. Naša jiu-jitsu selekcija zabilježila je značajan uspjeh na svjetskom prvenstvu u Abu Dhabiju, a u nastavku ćemo iskustva čuti od naših gosti. U pitanju su Draško Trninić, on je osvajač zlatne medalje na svjetskom prvenstvu u kategoriji do 94 kg Master M2 i bronza nije u kategoriji do 94 kg Master M1. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Hvala vama što ste došli. Sa nama je i Dejan Vukčević, on je osvajač srebrne medalje za seniore, dakle iznad 94 kg. Inače, najtrofejniji naš sportista, višestruki svjetski, evropski, balkanski prvak, osvajač svjetskih igara, zadnje dvije godine proglašen je za najboljeg sportistu Podgorice. Ujedno je i trener gospodina Trninića. Dobro jutro vama i dobrodošli. I sa nama je Miloš Šašanin, selektor reprezentacije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo prvo od vas, gospodine Trniniću, da počnemo, budući da ste osvojili zlatnu medalju, a prije nešto više od pola godine imali ste povredu kičme, diskusa tačnije, i uspjeli ste i pored toga bez operacije da osvojite zlato u Abu Dhabiju. Pa dobro, povreda je bila negdje kao posljedica jednog turnira Evropskog kupa koji smo imali u Mariboru i naravno negdje, ajde da kažemo, kad je povreda diskusa, nije samo pitanje sportske povrede, nego negdje načina života, poslovnog okruženja i svega onoga čim se bavimo. Ali eto, u tih šest mjeseci smo pokazali da jednim radom, trudom, disciplinom, profesionalnim angažmanom jedne ekipe koja je bila oko mene, prije svega fizioterapeuta, kondicionih trenera, Dejanovi načini treninga, pokazali su da može, iako su predlagali operaciju, da se može fizičkim aktivnostima povratiti, da čovjek može da se vrati iz neke faze kad je bio u fazi mirovanja i ne kretanja, praktično i u jedan profesionalno bavljenje sporta, i da ja danas funkcionišem bez ikakvih problema, naravno uz sve ono što mora čovjek da radi kad ima iza sebe takvu povredu. Da, i ne samo to, nego i da budete najbolji u svijetu u disciplini koju ste odabrali. Pa dobro, znači moj nastup, kažem, koji je bio u Abu Dhabiju, prevashodno je bila moja želja da pokažem mlađim generacijama da ljudi u starijim godinama mogu da urade nešto. Prije svega mi u našem klubu Feniksu, koji je prevashodno zaslužan za sve ove rezultate koje sam je napravio, i gospodin Vukčević kao moj trener. Naravno, izdvojio bi tu, da ne zaboravim, i Sašu Vukotića, koji je kondicioni trener i koji mi je pomogao mnogo u ovome oporavku. Ali negdje smo odradili dobar posao i praktično pokazali mladim generacijama, ako se nešto želi, ako se može, uz sve druge obaveze koje čovjek ima, ako zna što želi, da može. Tako da više s ovom mojom medaljom smo negdje izbacili izgovor mladim generacijama, ja to ne mogu, nemam vremena, ne može to tako, sad sve može. Upravo tako. Gospodine Vukčeviću, vi ste i trener i takmičar, a i vi ste imali povredu, pričali smo prije gostovanja o tome, i isto ste uspjeli da i pored toga nastupate i da se takmičite. Pa imao sam povredu, rupturu grudnog mišića negdje početkom godine, tačnije u martu mjesecu na Evropskom kupu u Mariboru. Međutim, doktori su, da kažem, kasno otkrili da je ruptura i zakasnio sam sa operacijom. Tako da sam nastavio da treniram, ojačao mišić, i samo posle tri mjeseca sam pojavio na Evropskom prvenstvu gdje sam uspio da osvojim srebrnu medalju. Na ovom svjetskom prvenstvu sam, da kažem, branio titul osvojenu prošle godine u švedskom Malmeu i bio sam na korak od obrane titule. Međutim, samo minut do kraja meča pri vojstvu od 6-4 sam zadobio povredu desnog koljena, što me na kraju i koštalo, da kažem, te zlatne medalje. A često se povrede dešavaju, ali ne odustajete? Pa nema odustajanja. Gospodine Šašanin, vama, pored ovakvih takmičara, sigurno nije teško da odaberete ko će učestvovati i ko će biti u našoj selekciji. Pa na prethodno prvenstvo svijeta koje ste najavili u Abu Dhabiju, crnogorska reprezentacija otputovala sa 11 takmičara. Ono što je bitno da kažem jeste da smo zastupili sve kategorije, od borbi preko duo sistema do nevaze. Sa koliko smo se medalja vratili? 9 medalja. Sa 9 medalja smo se vratili. 4 dana je trajalo takmičenje. Svi koji su se našli na mom spisku su bili favoriti za medalju. Kao što i sami znate, uvijek je tu sportska sreća koja uveliko odigra taj vaš dan takmičenja kada nastupite. Ali ta ekipa koja je učestvovala na prvenstvu svijeta, to su sve dokazani takmičari koji su u prethodnim godinama osvajali medalje. Od, da kažem, starijih iskusnih takmičara do podmlatka
koji savez sad u ovom trenutku ima i pruža im priliku da učestvuju na većim takmičenjima kako bi osjetili šta je to prvenstvo Evrope i prvenstvo svijeta. Da kažem, u takmičarskom žargonu probiju tu barijeru manjih takmičenja koji su, da kažem, kod nas i u okruženju. I kako se sad kotira Crna Gora kada je ova disciplina u pitanju u svijetu? Na kojem smo mjestu? Crna Gora je sad po zvaničnim rezultatima 10. država od 68 učesnica prvenstva svijeta u Abu Dhabiju, što je izvanredan rezultat za nas kao i državu i za naše sportiste. Za šta se sad pripremate? Šta je sljedeće? Pa mogu da kažem da je naredna godina jedna od najzahtjevnijih takmičarskih godina u tom četvorogodišnjem ciklusu, ciklusu svjetskih igara. Ova godina je, koja je već sad, mogu reći, za nas vrlo uspješna što se tiče sportskih rezultata, a u toku sljedeće godine već od marta mjeseca počinju nam takmičenja kao što su bodovni turniri u Parizu, Paris Open, prvenstvo Balkana koje je kod nas u Komšiluku u Banja Luci, otvoreno prvenstvo Balkana, isto također bodovni turnir. Nakon prvenstva Balkana je za nas, što je, da kažem, jedno od najbitnije takmičenja, to je prvenstvo Evrope. Prvenstvo Evrope će se održati u Izraelu. Nadam se da će svi takmičari koji su na ovom takmičenju nastupili, da će se naći na spisku. Vidjet ćemo, sve zavisi da li će ti takmičari u kontinuitetu sprovoditi pripremu u svojim klubovima. Nakon toga imamo to prvenstvo svijeta koje je kruna takmičarske godine. Ona će se isto održati u Abu Dhabiju i vidjet ćemo, ono što je do nas jeste da se potrudimo da popravimo rezultat od ove godine. Da kažem da budemo čak i bolji u narednoj godini. Pa nadamo se da će biti tako. Gospodin Trninić, hoćete li se vi pripremati za ova takmičenja? Znamo da imate obaveze, da ste pored svega i izvršni direktor u jednoj banci. Pa ajde, kad ste spomenuli banku, da se zahvalim i kolegama iz Lovićne banke koji imaju dosta razumijevanja za moje bavljenje sportom. Vidit ćemo, znači odluku ćemo donijeti zajednički sa trenerom i selektorom. Ono što bi ja dodao na Miloševe riječi, biti 10 i 68 zemalja, vjerujte, izvanredan uspjeh. Zašto izvanredan uspjeh? Mi smo se pojavili sa 9 takmičara na ovom svjetskom prvenstvu. Preko 1500 takmičara je bilo. Bile su reprezentacije koje su brojale po 30-40 takmičara. Znači, kad neko dođe s reprezentacijom od 40 ljudi, ima mnogo veće šanse da pokupi veći broj medalja. Pripreme za iduću godinu mi uvijek studiozno pravimo ono što ćemo da radimo i što ćemo da činimo. Mene i Dejana nisu samo očekivale reprezentativne, ajde da kažem, borbe. Klub koji je ovdje iz Podgorice, Feniks, je i prošle godine po prvi put učestvovao u Jadranskoj ligi. To je regionalna liga gdje smo uspjeli u Crnu Goru da donesemo prvo mjesto Jadranske lige. Znači, 12 takmičara nastupa, prave se ciklusi pod turnirima, znači sem reprezentativne obaveza, i to je nešto. Ove godine smo opet uspjeli za iduću sezonu da se ubacimo, to je da se plasiramo u Final Four Jadranske lige. Tako da vidit ćemo kad sumiramo sve obaveze što ćemo dalje. Dejana, šta vi očekujete? Pa, ja sam s ovim takmičenjem mislio da kažem svoju karijeru da završim. Međutim, taj poraz u finalu me je natjerao da produžim još jednu godinu. Tako da sljedeće godine se očekuje ta velika takmičenja, evropsko, balkansko i svjetsko. Pa ćemo vidjeti na kraju godine ako uspijem da se plasiram za 2021. na Combat Games koje se održavaju u Kazahstanu. Bilo bi izvanred. Mi vam želimo puno uspjeha i hvala vam još jedno što ste izdvojili vrijeme za Boj jutro. Hvala vam. Hvala vam.